Pa mi sad konkretno govorimo o ovih 100 stipendija, znači 100 studenata iz Bosne i Hercegovine koji će biti stipendirani ovim našim projektom u iznosu pojedinačno po 900 konvertibilnih maraka. Islamic Relief je humanitarna organizacija. 1984. godine je osnovana u Velikoj Britaniji. U Bosni i Hercegovini smo od 1992. znači pune 23 godine, 24. godina. U posljednjih 5 godina smo potrošili preko 10 miliona na građane Bosne i Hercegovine. U ovoj godini je negdje oko 2 miliona i 260 hiljada. Prošle godine skoro 3 miliona jer smo imali poplavu, imali smo stradanja ovdje u Bosni i Hercegovini. Islamic Relief je radio na rekonstrukciji i na hitnoj pomoći u tom periodu. Tako da Islamic Relief već duži niz godina u Bosni i Hercegovini radi zaista ozbiljne stvari. Možda se nismo reklamirali, niti su možda svi čuli za nas, ali oni koji su dobili našu uslugu i našu pomoć znaju to cijeniti, znaju da je to zaista jedan kvalitet. Zovem se Asmir Kadirić, dolazim iz Slavonskog Mosta. A koji fakultet? Student sam 3. godine Pravnog fakulteta Univerziteta u Sarajevu i ova stipendija će mi mnogo značiti. Koji su to možda problemi s kojim se suočavaju studenti koji dođu sa strane ovdje da studiraju u Sarajevu? Pretpostavljam da su cijene, troškovi života, kirije i ostalo. Naravno, uz velike troškove stanovanja, studenti se suočavaju sa drugim poteškoćama. Finansiranje roditelja nije dovoljno u ovakvim teškim vremenima i uglavnom studenti na neki način pronalaze neka rješenja za svoje finansiranje.